Želimo vam dobroveče, poštovani gledaoci. Danas je održana ulična akcija uz podjelu promotivnih letaka u organizaciji Udruženja distrofičara Cazin, koji žele obezbijediti sistemsko finansiranje udruženja. Mi nismo projekat, mi smo stvarnost koju Cazin živi. Sistemsko finansiranje naših udruženja ne smije biti teret. Ono je društvena potreba, kaže Hasmir Delić, predsjednik Udruženja distrofičara Cazina. Danas smo počeli našu uličnu akciju u sklopu kampanje Budite naša snaga. Kampanja Budite naša snaga je sastavni dio našeg projekta kojeg implementiramo kroz mrežu organizacija osoba s invaliditetom u Cazinu. Mrežu čine Udruženje distrofičara Cazin kao nosioc projekta, Udruženje paraplegičara Cazin, Udruženje roditelja djece sa posebnim potrebama grada Cazina i Udruženje od malignih oboljenja u Cazinu. Glavni cilj naše kampanje je da obezbijedimo, odnosno da u dogovoru sa gradskim vlastima dođemo do sistemskog financiranja rada organizacija osoba s invaliditetom. U tu svrhu je pokrenut projekat. Projekat financira Švicarska ambasada kroz PRAG projekat kojeg implementira CCI. Danas ovdje počinjemo uličnu kampanju podjelom letaka i promotivnih materijala te upoznavanje građana s tim da sutra kad dođemo do cilja, kada gradska vlast podrži nas, da je to u stvari ulaganje u neku budućnost. Želimo pokazati građanima i upoznati javnost da financijska podrška organizacijama osoba sa invaliditetom u stvari je nešto što će sutra ostaviti pozitivan efekat na populaciju građana u stvari kojima je ta pomoć najpotrebnija. Volonteri Udruženja distrofičara su prolaznicima dijelili promotivne letke na kojima su mogli pronaći više informacija o projektu i potrebama ove populacije. Ja sam Salmina Delić, volonter Udruženja distrofičara Cazin. Ovdje smo da vidimo kako rade naše udruženja u Cazin. Mi smo dijelili promotivne letke narodu ispred Ljena i u Cazinu cijelom. Narod je danas vidio kako udruženja u Cazin funkcioniraju i nadam se da će se nadležni odazvati. Mi smo danas imali priliku da naši volonteri upoznaju naše građane da u stvari ovo nije i nema političku pozadinu, da je ovo skup organizacija, odnosno građana koji imaju potrebu za svojim sistemskim rješenjem. Narod je danas, od danas pa narednih 7 dana, koliko bude trajala ulična akcija podjele letaka i promotivnih materijala, će upoznati se u stvari šta su to invalidska udruženja, pacijentske organizacije, šta u stvari oni predstavljaju u našem gradu, koga zastupaju i način kako oni djeluju. Ali bismo to sve uspjeli, nama treba ta snaga, zato se kampanja zove Budite naša snaga, koja će se ostvariti kroz sistemsko finansiranje u budžetu grada Cazina. Mrežu invalidskih udruženja čine Udruženje distrofičara Cazin, Udruženje paraplegičara i dječje paralize, te Udruženje roditelja djece i mladih s poteškoćama i Naša djeca su djeca. Oni pozivaju javnost da podrže njihovu inicijativu. Samo udruženi stižemo do cilja, jer kroz sistemsko finansiranje udruženja obezbjeđuju kvalitetniji život korisnika. Njihovi članovi poručuju: mi postojimo, naša snaga i snaga naše zajednice je u podršci našim udruženjima.